U prvom pokušaju održavanja 6. redovne sjednice Skupštine opštine Petrovo 16. juna, kamen spoticanja bilo je neprihvatanje inicijative odbornika PDP-a da se u dnevni red po hitnom postupku uvrsti tačka o razmatranju stanja u osnovnoj školi Vuk Karadžić Petrovo, čiji nastavnici su tog dana stupili u štrajk. Ista inicijativa podnesena je i na današnjem zasjedanju. Inicijativa nije podržana, ali je pronađeno kompromisno rješenje. Sinoć, ako ste svi gledali, ministar najavio da će biti ukinuto, činim se, 80 i nešto škola. Pa s kime će sad razgovarati ministar ako nema direktora škole, vršioca dužnosti direktora i sa naravno načelnika imamo i sa njim će razgovarati. Prema tome, to je urgentno pitanje i tu se zaista mora u što kraćem vremenskom periodu riješiti ta problematika. Ali eto, načelnik je obećao, pa sam zato i glasao za dnevni red, da će biti vrlo brzo tematska sjednica Skupštine. Ja sam uputio jedan dopis i prema nadležnom ministarstvu i prema osnovnoj školi da nam dostavi kvalitetnu informaciju na osnovu čega bismo mogli i zakazati da li tematsku ili na idućoj redovnoj sjednici da donesemo neki kvalitetni, neutralni zaključak, jer evidentno je da se tu uvukla politika i napravila je problem i u skupštinskoj većini. Žao mi je što taj problem je nastao, ali evo, pokušat ćemo da apelujemo na nadležno ministarstvo da se to što prije riješi. Većinom glasova usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta opštine za prošlu godinu, prema kom su ukupna budžetska sredstva iznosila 2.499.425 maraka, a ukupni rashodi za 28.940 maraka veći. Opozicija je imala primjedbe na prihode. PDP stavlja primjedbu što su budžetski prihodi niski s obzirom na to kolika je ekonomska moć opštine Petrovo. U opštini Petrovo radi preko 1000 zaposlenih. Prema tome, mi bi zaista trebali imati daleko veći budžet. Načelnik opštine se složio s ocjenom da je budžet manji od mogućeg, te dodao: ja očekujem povećanje u narednom periodu prvenstveno od koncesionih naknada. Znači, imamo 3 neka nova investitora, radi se o eksploatisanju plina, eksploatisanju geotermalnih voda, eksploatisanju kamena i sigurno će tu doći do znatnog povećanja budžeta, a također kroz Savez opština i gradova mi se borimo da se koeficijenti PDV-a koriguju. Na ovom zasjedanju data je saglasnost na izmjenu cjenovnika komunalnih proizvoda i usluga, kojom je paušalna cijena za potrošnju vode sa 7 maraka po članu smanjena na 5 maraka. Zaključkom je u javnu raspravu upućen nacrt statuta opštine Petrovo.